Nakon konstituisanja organizacionog odbora prestižne manifestacije usvojen je prijedlog žirija za izbora sportiste godine, te razmatran i usvojen finansijski plan i organizaciona pitanja za izbor koji je planiran za 22. decembar u pozorištu Prijedor sa početkom od 20 časova. Mi s ponosom održavamo to svake godine. Stručni odbor odabere sportiste, sportske kolektive, sportske radnike koji su zaslužili nagradu za tu godinu, tako će biti i ove godine i tek nakon manifestacije ćemo znati ko su oni koji su proglašeni za najuspješnije, a svim koji dobiju nagrade čestitam i želim im i dalje sportski uspjeh na poljima na kojima se bave, jer oni su ambasadori grada Prijedora na svim sportskim takmičenjima širom Bosne i Hercegovine, a i dalje. U organizaciji IPC Kozarski vjesnik od 2010. godine održava se izbor sportiste, a pored najboljih sportiste bit će proglašeni najuspješnije ekipe, klubovi u muškoj i ženskoj konkurenciji, te 10 najuspješnijih sportista. Do 30. novembra smo predvidjeli da se klubovi mogu prijaviti svoje sportiste za izbor. Poslije toga će odmah zasjedati stručni žiri koji će imenovati organizacioni odbor i imat ćemo najbolje i seniore i u mlađim kategorijama i trenere i sportske radnike i muška ženska konkurencija, ekipno, pojedinačno i sve ono što je bilo i do sada prethodnih godina. Uz najboljeg trenera i sportskog radnika bit će proglašeno 10 najperspektivnijih mladih sportista koje će nagraditi fondacija ArcelorMittal. Priznanje očekuju kolektive i pojedince koji u ovoj godini obilježavaju vrijedne jubileje. Veče sporta bit će popraćeno prigodnim kulturno-umjetničkim programom.